Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče i dobrodošli u još jednu emisiju Iza linije. I ovog utorka bavimo se fudbalskim aktuelnostima na prostoru zapadnog dijela Republike Srpske. Bilo je izuzetno zanimljivo širom zapadnog dijela Republike Srpske, počev od prve, druge regionalne, a takođe i u područnoj Ligi Gradiška imamo vrlo interesantne rezultate. Bili smo u Banja Vrućici i bili smo takođe u Grbavcima, vidjet ćete izveštaje sa te dvije utakmice, a mi standardno i ovo deveto izdanje emisije Iza linije počinjemo sa MTL prvom ligom Republike Srpske. Ovog vikenda na terenima MTL prve lige Republike Srpske odigrane su utakmice trećeg kola, pa da vidimo i prokomentarišemo zajedno rezultate. U Foči Sutjeska Drina 3-0, u Prnjavoru Ljubić Sloga 0-1, u Janji Podrinje Omarska 0-1, Željezničar Sport Team Zvijezda 0-9 1-1, Borac Kozarska Dubica Sloboda Novi Grad 0-0, Modrić Alfa Tekstilac 1-1, Budućnost Pilica Krupa 1-4 i Slavija Kozara 1-0. Evo da kratko prokomentarišemo. Prvi poraz ekipe Kozare u istočnom Sarajevu. Zorane, kako si ti vidio? Da li očekivano to bilo? Gledao sam prethodnu emisiju koju si vodio sam na početku ove nove sezone. Moram istaći da je to rekao i naš gost tada, Đorđe Grujičić. Kozara je ipak jedan standardni prvoligaš, koliko god neki ne budu zadovoljni njihovim rezultatima. Međutim, kada pogledamo, evo vidjet ćete i tabelu, poštovani gledalci, kada pogledamo rezultate ostalih klubova, na primjer, evo, Proletir iz Teseća, recimo Sloga iz Doboja, Jedinstvo iz Brčkoga, imamo, svjedoci smo da je klub faktički ugašen. To se Kozara nikad nije dešavalo, Kozara je uvijek bila standardni prvoligaš, čak je uspjela, evo, prije nešto više od 10 godina da se plasira u Premier ligu. Stoga, ne čudi me ni ovaj poraz, a ni one prethodne dvije pobjede. Dobro, ja bih izdvojio još ovdje neke rezultate. Druga pobjeda ekipe Omarske, ovaj put na gostujućem terenu u Janji, eto, prošle sezone smo ih prenosili u drugoj ligi Zapad. Četa Milenka Vulete nastavlja s odličnim rezultatima, postala je hit prvenstva prve lige Republike Srpske. Yes. Prvenstva odlično se radi u Omarskoj. I tu je neka tradicija i od prije da Novajlija nekako dobro krene u novoj sezoni. Međutim, to sam govorio baš u prenosu utakmice u Grbavcima, eto, dotaćemo se i te regionalne lige. Najveći problem Novajlija jeste taj proljećni dio prvenstva i start novog, odnosno drugog. Tada već plasne euforija. Jeste, tad je najveći problem, no za sada moramo priznati i Omarska, evo vidjet ćemo i 13 kojevki i Rekreativo igraju. Dobro, kada govorimo ovdje o prvoj ligi, evo ekipa Budućnost Pilica, Novajlija, ali tri poraza. I ovdje ćemo sada vidjeti u tabeli kada budeš čitao. Velika neka razlika između centralnog i istočnog dijela i opet i klubova sa zapada, što smo govorili i prošle sezone. Jeste, to si ti konstatovao i sa našim gostima i u prethodnoj sezoni. To je pomenuo i kolega Miloš Vasiljević, da jednostavno problem već dugi niz godina imaju klubovi iz istočnog dijela Republike Srpske. Evo, to je sad svjedok i Budućnost koja je upisala tri poraza. Ajmo mi da pogledamo i tabelu nakon kompletiranog trećeg kola. Dakle, izdvojila se Krupa koja ima maksimalan učinak, sve tri pobjede, 9 bodova, prate Zvijezda 0-9, Sloboda, Sutjeska i Omarska, najprijatnije iznenađenje, imaju po 7 bodova, Kozara, Sloga iz Doboja i Slavija imaju po 6, Borac, Kozarska Dubica i Željezničar Sport Team po 4 boda. Drina je upisala jednu pobjedu i dva poraza, ima 3 boda. Po 1 bod za sada Tekstilac i Modrića Alfa, a za sada bez bodova su Ljubić, Budućnost i Podrinje. Evo, upravo ja bih ovdje dodao tu razliku između ekipa sa centra, od Tekstilac, Modrića su igrali neriješeno, prve bodove upisali, za sada loš početak ekipe Ljubića iz Prnjavora. A Podrinje iz Janje je trebalo ispasti još prošle sezone, međutim zbog te reorganizacije i zbog nekih ekipa koje nisu iz Premier lige ispale, ostalo je, međutim nastavili su igrati kao što su igrali i prethodne sezone. S druge strane, u vrhu tabele Krupa sastavila je mlad tim kao i ekipa Zvijezde 09, oni će sada, njihova djeca će nastupati i u juniorskoj ligi šampiona, upravo se očekuje žrijeb. Dakle, možda favoriti igraju kao što se očekuje, ali tu su i neka razočarenja poput Modriće i Tekstilca. U svakom slučaju, ova sezona nam nakon ova tri kola pokazuje da će biti vrlo neizvjesno
i u borbi za prvaka, vidjet ćemo ko će se krupi, da li ova 4-3 ili da li će još neko iskočiti prije svih, evo, Kozara, Sloga, Slavija, a bit će interesantno i u borbi za opstanak. Ništa, da vidimo onda parove narednog kola. Drina, Zvornik, Kozara, Kozara gostuje u Zvorniku, Krupa, Slavija, u Derventi, Tekstilac, Budućnost, u Novom Gradu, Sloboda, Modrić, Alfa, Zvijezda 09, Borac, Kozarska, Dubica, Omarska, Željezničar, Sloga, Podrinje i Sutjeska, Ljubić. Evo, kada gledam ove parove, čini mi se da su tu favoriti Sloga protiv Podrinja. Tekstilac ima priliku da upiše prvu pobjedu protiv ekipe Budućnosti iz Pilice, također jedan tu komšijski derbi Omarske i Željezničara Sport Team. Da, i nekako Omarska, evo, mi smo razgovarali prije emisije, jedina ima nešto brojniju podršku sa tribina. Prosto je opalo interesovanje za ovu prvu ligu Republike Srpske, ali eto, kod Novajlije iz Omarske vidjeli smo 700 navijača u drugom kolu i ne znam koja se još ekipa može pohvaliti tolikom brojnošću. Rijetko koja, zaista rijetko koja, i vidjet ćemo dokad će trajati ta euforija u Omarskoj. Svakako vidimo ih kao najprijatnije iznenađenje, baš kao što su počeli, da će tako u maju ili junu mjesecu naredne godine i završiti ovo prvenstvo. Nadamo se, ostaje nam još 27 kola pa ćemo vidjeti šta će ekipa iz Omarske uraditi do kraja sezone. Što se tiče parova, eto, to su neki derbije koje smo mogli izdvojiti. Kako vidiš gostovanje Kozare u Zvorniku? Pa, vrlo teško gostovanje. Kada su na početku sezone fudbaleri Kozare krenuli s tim gostovanjem u Modriči, nekako i kod gledalaca u Modriči, ali ovdje pogotovo u Gradišci, nekako s radošću idu na to gostovanje. Mnogo puta su uzeli 3 boda i sjećam se i najava novinara iz Modriče i tog dijela Republike Srpske, rekli su da će biti zaista teško, i tako je bilo. Kozara je ponovo savladala Modriču na njihovom terenu, nekako jednostavno tamo im je opuštena atmosfera, igraju lagano. Što se tiče Zvornika, to baš nije tako, malo će biti i drugačija atmosfera, jedno teško gostovanje, malo dalji put. Ali to je već opet treće gostovanje Kozare u prva 4 kola. Opet vjerujem da će ekipa Nedžada Žerića ići tamo da se nadigrava sa domaćinom i da pokuša uzeti jedan ili što da ne i 3 boda. Poštovani gledaoci, pratite 9. izdanje emisije Iza linije. Kao što smo najavljivali i u prethodnoj sezoni naše emisije, od ove nove bavit ćemo se i ostalim sportskim aktuelnostima u Republici Srpskoj, a ne samo onim fudbalskim. Ovog vikenda očekuje nas, dakle, završnica Kupa Republike Srpske i jedan praznik rukometa ovdje u Areni Gradiška. O svemu tome, o ovoj velikoj manifestaciji u Gradišci i naravno o radu omladinskog rukometnog kluba Kozara iz Gradiške razgovaramo sa trenerom ovog tima, Nikola Stepanović, naš gost u 9. izdanju emisije Iza linije. Nikola, dobar dan i dobro nam došao ovako po prvi put. Dobar dan, bolje vas našao. Dugo pratim vašu emisiju, sve pohvale za dosadašnji rad. Da, evo, samo kratko na početku, bavili smo se naravno najviše fudbalskim aktuelnostima, koliko si pratio, odnosno koliko pratiš, evo, i ovaj nižerazredni fudbal u Republici Srpskoj. Pa mogu reći, u Republici Srpskoj čak više nižerazredni nego neki premijer ligaški ili prvoligaški. Naša područna liga uvijek zanimljiva, uvijek se svašta dešava na fudbalskim terenima na našoj opštini. Da. Prije nego što počnemo razgovor o onoj glavnoj temi, onom što nas očekuje predstojećeg vikenda ovdje u Areni Gradiška, da se posvetimo malo i radu omladinskog rukometnog kluba Kozara. Kako ste vidjeli prethodnu sezonu koja je bila zaista teška za tim iz Gradiške? Sezona jeste bila teška, stvarno smo imali puno problema, korona nas je više puta desetkovala, rezultati nisu bili onaki kakvi smo očekivali na samom startu, međutim ostali smo prvoligaši, spremamo se sad za novu sezonu i nadamo se da će biti uspješnija nego prethodna. Da li je bilo promjena u igračkom kadru tokom ove ljetne pauze? Bilo je promjena u igračkom kadru, znači napustio nas je Momčilo Mandić, jedan
prekaljen igrač, znači sa puno iskustva. Zahvaljujemo se ovim putem na svemu što je uradio za Omladinski rukometni klub Kozara Gradiška. Stvarno smo od njega dosta naučili. Došla su neka nova pojačanja, imamo pojačanja na desnom beku Radišića iz Novog Grada, imamo na pivotmenu Bigu iz Kozarske Dubice, a i naši igrači su svi stariji za jednu godinu, iskusniji, i pošto su to inače sve mlađi igrači, očekujemo da ove godine, znači, pokažu dodatni napredak i da se pokažu u pravom svjetlu na prvoligaškim terenima u Republici Srpskoj. Da, ovo će, čini mi se, biti prva sezona u kojoj će rukometaši Kozare gotovo, odnosno apsolutno sve utakmice domaće odigrati ovdje na ovom parketu Arene Gradiška, što nažalost nije bio slučaj tokom prethodnih godina. Tako je, naravno, mi smo jako sretni što konačno možemo igrati u svom gradu i ovaj put nadamo se i pred publikom, to će nam puno značiti. Ja bih pozvao sve ljubitelje sporta, rukometa, da nas prate, da dođu u što većem broju. Jer to, naravno, domaći teren dosta znači, to će pridonijeti sigurno i još boljim rezultatima. Da, ono što je svakako značajno isteći jeste što ste oformili školu rukometa ovdje u areni. Škola rukometa je od februara funkcioniše u areni Gradiška. Imamo preko 60 djece, nadamo se da će se taj broj povećavati. Planiramo sad da od septembra ponovo napravimo akciju, znači škola je do sada bila besplatna, djeca su, nadam se, zadovoljna, mislim da to pokazuje da se broj ne smanjuje. Znači, od septembra krećemo u novu akciju, znači škola ide iz početka, treninzi će biti nešto u areni Gradiška, nešto u salama, kako budu termini ovdje dozvoljavali. Nadamo se da će što veći broj djece pristupiti školi. Da se dotaknemo one glavne teme i povoda za ovaj razgovor, jeste ovog vikenda nas očekuje, dakle, završnica Kupa Republike Srpske, rekao sam praznik rukometa, ali evo da nam ti kažeš nešto opširnije o ovom vikendu što nas očekuje. Da, naravno, stvarno praznik rukometa u Gradišci, mislim da smo otvaranje arene stekli su uslovi da organizujemo ozbiljnija malo takmičenja ovdje, znači ovo je, čini mi se, prvo veliko takmičenje koje u timskim sportovima koje će se održati u areni. Mi očekujemo stvarno dosta ljudi da dođe da vidi to. Nažalost, bez Kozare na ovom takmičenju, znači učesnici su Borac MTL Banja Luka, Sloga Doboj, Leotar Trebinje, Jedinstvo Brčko. Znači, to je stvarno četiri najbolje ekipe trenutno u Republici Srpskoj. Vrhunski rukomet, znači ekipe koje učestvuju u međunarodnim takmičenjima, i stvarno što se tiče sporta u Republici Srpskoj, mislim da je ovo nešto što može najviše ponuditi publici. Naravno, bitno je isteći, ulaz je besplatan. Ulaz je besplatan, mi kao organizator zajedno sa Rukometnim savezom Republike Srpske ćemo podijeliti karte, odnosno pozivnice, da bi što veći broj ljudi došao. Međutim, znači, svako je slobodan da dođe, ulaz je slobodan. Ja bih još jednom zamolio i da što veći broj ljudi dođe, tako da grad pokažemo u pravom svjetlu. Dakle, prvi dan, subota, igraju se te dvije, tako da kažem, polufinalne utakmice. Program starta u 17 časova. Program starta u 17 časova. U prvoj utakmici polufinala sastaju se Leotar Trebinje, Jedinstvo iz Brčkog. Zatim slijedi svečano otvaranje od 18.30 i 19. Mislim da je to poslastica. Borac MTL, Sloga Doboj, znači dvije ekipe. Borac, svi znamo, bivši šampion Europe, pobjednik Kupa IHF. Sloga Doboj, finalista Kupa Kupova. Obe ekipe koje ove godine nastupaju u evropskim takmičenjima, mislim da je to stvarno dovoljan mamac da privuče publiku u Gradišci da u što većem broju dođe da pogleda utakmicu. I još smo ostali reći, finale u nedjelju. Finale u nedjelju od 17 časova. Očekujemo da bude odlična utakmica, neka bolje i pobjedi. Mislim da će biti sjajna utakmica u finalu, kogod da prođe. Mogu reći da očekujem odličan rukomet.
i da se i Kozara i Gradiška pokažu kao odlični domaćini ovdje. Naravno, ja moram istaći veliku podršku grada, bez arene Gradiška također, bez kojeg mi ne bi mogli organizovati ovaj turnir, također Rukometnog saveza Republike Srpske, predsjednika Republike Srpske, vlade, resornog ministarstva, kao i svi naši sponzora, koje će omogućiti da ovo takmičenje bude organizovano na, nadam se, što višem nivou. Još za kraj da još jednom pozovemo sve ljubitelje rukometa da dođu ovaj predstojeći vikend ovdje i da uživaju zaista u najkvalitetnijem rukometu u Republici Srpskoj, ali možemo reći i u BiH. Tako je. Ja još jednom ispred rukometnog kluba Kozara iz Gradiške pozivam sve ljude da dođu, da vide. Rukomet je još uvijek malo u gradu kod nas nepoznat, jer realno nismo igrali ovdje naše domaće utakmice. Znači, za vikend se mogu uvjeriti koliko je divan ovaj naš sport kojim se bavimo i nadam se da će što veći broj ljudi doći u arenu Gradiške. Nikola, hvala mnogo na izdvojenom vremenu i mnogo uspjeha i u ovom domaćinstvu i naravno u novoj sezoni koja vas očekuje u prvoj ligi Republike Srpske. Hvala vama što nam uvijek pružate podršku i što ste do sad uvijek bili uz nas. Poštovani gledalci, dakle, pratite i dalje 9. izdanje emisije Iza linije. Naš gost bio je trener omladinskog rukometnog kluba Kozara iz Gradiške. Još jednom vas pozivamo na kraju da ovog predstojećeg vikenda dođete u arenu Gradiška, uživate u najboljem rukometu u Republici Srpskoj. I samo za kraj ćemo pomenuti, za vas koji ne budete u prilici i u mogućnosti da dođete do arene, ispratite najbolji rukomet uživo, direktan prenos, sve tri utakmice pratite na Facebook stranici Mikromreža. Slijedi nam drugoligaški karavan grupa Zapad. Bilo je interesantno. Evo, pogledajmo na početku odmah sve rezultate. Dubrave Ukrina 3-1, Polet Sloboda Mrkonjić Grad 1-4, nastavljaju da nižu pobjede izabranici Igora Mirkovića. Čelinac Željezničar 3-1, Bsk Laktaši 1-3, u Trnu Sloga Brdo 2-0, u Žeravici Jedinstvo je došlo do nove pobjede protiv Srbačke Sloge 2-1 u tom komšijskom okršaju. U Tesliću sigurna pobjeda Proletera protiv Progresa 3-0 i najubjedljiviju pobjedu ostvarila je Gorica u Šipovu, savladali su Šamački Borac 7-0. Davide, pomalo iznenađujući rezultat, no evo, pratio si dešavanja u drugoj ligi. Zaista Borac u jednoj teškoj situaciji na početku ove sezone. Zaista sramotan rezultat za ekipu i Šamca, s obzirom da znamo kakav je renome ekipa Borca. 7-0 su izgubili od Gorice. Ajde, možemo reći da su ono bili neki slučajnosti ili loši rezultati u prva dva kola, 5-3 u Žeravici, pa 5-2 od Proletera, ali Gorica je zaista kvalitetna ekipa, hit ovog prvenstva u drugoj ligi Zapad. Međutim, Borac, za koji igra jedan proslavljeni fudbaler s ovih prostora, Joco Stokić, da je tako nisko pala ekipa, ali vidimo da se dešavaju problemi u toj šamačkoj regiji. To je prošle sezone ekipa Mladost Donja slatila i napustila prvenstvo. Ove sezone, nakon tri kola, ubjedljivo posljednji je jedan Borac Šamac, koji je simbol tog grada, tako da morat će ili da li lokalne vlasti ili već ljudi koji se bave tamo fudbalom da se probude, ili će Borac naredne sezone biti član regionalne lige Centar ili će doći do nekog gašenja kao i u Donjoj Slatini. Zaista teška situacija. Pratio si Progres, evo, čini mi se njihov drugi poraz. Drugi poraz ekipi iz Kneževa u Tesliću 3-0, bili su i malo oslabljeni u sastavu, povrijedio se Dragoslav Vučić na ovom turniru što smo prenosili iz Kotor Varoša. Međutim, i to ne mijenja činjenicu koliko je Proletio sada ušao u formu. Mislili su svi da ono iznenađenje, da je to loš rezultat Proletera u prvom kolu protiv Gorice 2-2, međutim vidimo tek sada koliko je Gorica kvalitetna ekipa. S druge strane, Proleter je slavio protiv Šamca 5-2, sada 3-0, predvodi ih napadač Nikola Kopanja sa 7 postignutih golova. Najbolji strijelac lige od 10 koliko je postigla ekipa iz Teslića, tako da Proleter je i najavio tu borbu za vrh zajedno sa ekipama iz Mrkonjić Grada i Laktaša, tako da vidjet ćemo šta ih očekuje u nastavku prvenstva. Sigurno da se Proletar vratio nakon onog
prošle sezone kada je završio na tom posljednjem 13. mjestu i ove sezone najavljuje napad na vrh tabeli. Da, što se tiče prve lige, tamo imamo kompletirana tri kola, međutim, evo sada ćeš ti pročitati tabelu. Imamo recimo Banjalučki BSK koji je odigrao samo jednu utakmicu do sada. Pa čekali smo Banjalučki BSK, dva kola je odgađao susrete, bilo je tu nekih promjena u upravnom odboru, novi trener je došao, Vladan Grujić, vidimo da su se pojačali, došao i Saša Kajkut, proslavljeno u banjalučko ime. I tek su sada odigrali prvi susret protiv Laktaša. Oni koji su gledali kažu da je kvalitetna ekipa, međutim u ovom trenutku je bila mnogo bolja ekipa iz Laktaša u ovom susretu. Evo da pogledamo i tabelu. Sloboda Mrkonjić Grad 9 bodova koliko imaju i Laktaši, po 7 Gorica Proleter i Sloga Trn, odličan početak ekipe iz Trna. 6 bodova Dubrave, Čelinac i Jedinstvo iz Žeravice. Po 3 boda Progresi i Polet, Sloga iz Srpca 1 bod, BSK za sada bez bodova iz jedne utakmice, Brdo nema bodova iz dvije utakmice, dok su na dnu Ukrina iz Čečave, Željezničar i Borac. Ponovo ta tri tima sa prostora centra Republike Srpske. Nešto neštima, neštima, jednostavno od vrha pa dole, vidjet ćemo kako će to riješiti, ali ukoliko je ovako loš start, teško, ovo će biti jedna mučna sezona, ja mislim, za sve tri ova tima. I fudbalska javnost govori da će se ova tri tima boriti za opstanak. S druge strane, iznenađuju li tri pobjede Laktaša na startu druge lige? Pa možda na početku sezone i oni koji nisu pratili bili su iznenađeni, međutim kada se vidi koliko treniraju, rade, došli su i neka pojačanja i uprava se tu formirala i oni su najavili put u viši rang, tako da za sada ne iznenađuju. Ono što smo govorili u prošloj emisiji kada je bio naš gost, ekipe koje treniraju redovno, one su u vrhu. I one imaju mnogo bolje rezultate. Oni koji imaju problema sa tim trenažnim procesom, kada nemaju dovoljno kondicije, evo vidimo, ili kad nemaju dovoljno igrača, pošto sam vidio da je ekipa iz Šamca u Šipovu došla sa samo 12 igrača, oni su u dnu tabele. Tako je i u regionalnoj ligi koje ćemo se dotaći nešto kasnije. Sada ćemo pogledati i šta nas to očekuje ovog vikenda što se tiče druge lige Republike Srpske, grupa Zapad, evo svih parova četvrtog kola. Ukrina Borac, u Kneževu Progres Gorica, u Srbac stiže Proleter, Brdo je domaćin Jedinstvo i Žeravice, Laktaši Sloga Trn, u Doboju Željezničar BSK, u Mrkonjić Gradu Sloboda Čelinac, i posljednji par čine Dubrave i Polet. Što se tiče ovih parova, izdvojio bih nekoliko utakmica u Čečavi, dva Fenjeraša, Ukrina i Borac. Možda da je neko drugo vrijeme, Borac bi bio veliki favorit, ali ovako u situaciji znamo kako je nezgodno gostovanje u Čečavi. Mislim da uz podršku publike Ukrina može doći do prvih historijskih bodova ovdje u drugoj ligi Zapad. Također meč Progres Gorica, dva prije svega zanimljiva mjesta, Kneževo i Šipovo. Čini mi se naše kamere će biti na stadionu. Vjerovatno će biti u Kneževu na susretu Progres Gorica, to prvi put u prenosu ekipa Gorice. Još neki parovi, imamo derbi Laktaši Sloga Trn. I to će biti zaista neizvjesno i jedni i drugi. Svakako nezgodni, da tako kažem, fudbalski i sportski, tako da... A i odličan početak sezone jedne i druge ekipe i također meč u Mrkonjić Gradu Sloboda Čelinac. Čelinac se zaista ulaže se dosta u fudbalski klub Čelinac, pravi se i stadion, tako da bi mogli biti nezgodni po ekipu Igora Mirkovića. Da, evo, igra Slobode ove sezone, vidjelo se odmah na početku da su tu ambicije, da tako kažem, prvoligaške. Bili ste i svjedoci na tom susretu protiv Dubrava, to si ti pomenuo, fizička nespremnost drugih ekipa u mnogome će doprinijeti da Sloboda u toj završnoj fazi utakmice dođe do pobjede, međutim radilo se tokom ljeta u Mrkonjić Gradu i to se sada i vidi po tabeli i po broju postignutih golova. Evo, Sloboda je postigla 14, a primila samo 4 gola u ova tri kola. Ozbiljno su pristupili još prošle sezone kada se renovirao stadion Luke, napravili su sve uslove za prvu ligu Republike Srpske. Također stigla su i pojačanja iz Kozari, Komljenović, stigao i Radoja koji je postigao taj hat-trick protiv ekipe Dubrava. Zaista ja nisam vidio, čovjek ima 36 godina, on trči više od svih njih. Ne primijeti. 90 minuta je čovjek išao gore dole dok ekipa Dubrava
nakon tog izjednačenja u 50. minuti prestaje da igra, nema fizička nemoć i ovi su ih uzeli na kondiciju jednostavno. Yes. To je igrač za kojim žude svi treneri, od prve do pete lige. Da bi ekipa Slobode sigurno možda dobila tu utakmicu, ali ne bi bio rezultat 6-2, bilo bi možda 3-2, 4-2, ali inferiornost fizička ekipe Dubrava u tom susretu uticala da bude 6-2. Svakako. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste i sve parove, dakle, četvrtog kola druge lige Republike Srpske, grupa Zapad, vidjet ćemo koji će to biti rezultati u našoj narednoj emisiji, kratka pauza, a onda slijedi i pregled regionalne lige Republike Srpske. I ovog vikenda na terenima regionalne fudbalske lige Zapad odigrane su utakmice trećeg kola, pa da pogledamo i rezultate. Krajina Mladost 1-1, Rekreativo Naprijed 2-1, 13 Kojevki Slaven 2-0, Sloga Svodna 0-1, Lauš Crni Vrh 2-1, FSA Plamin 4-0 i Bratstvo Lijevče 2-0. Ja bih ovdje izdvojio dva rezultata, Banja Lučki derbi Rekreativo Naprijed 2-1, i 13 Kojevki Slaven 2-0, dakle Novajlije koje su došle ove sezone predvode čelo regionalnog Zapada. Ponajprije evo tim iz Gradiške, iz Grbavaca, bili smo na toj utakmici, vidio se taj kvalitet i malo osoba čak iz Grbavaca, iz Gradiške, a pogotovo iz šireg dijela Republike Srpske je očekivalo da će ovaj tim biti prvi na tabeli, jedini imati maksimalan učinak nakon tri kola. Međutim, ko je gledao utakmice ekipe 13 Kojevki, tu nema sumnje da se radi o izuzetno kvalitetnom timu koji je ipak sastavljen od nekolicine igrača sa strane, međutim tu ima i domaćih. Ovako protiv Slavena su pokazali dominaciju, Slaven je doputovao s 13 igrača bez rezervnog golmana. To će naši gledalci vidjeti sve u detaljnom izvještaju, da ne govorim. Međutim, sasvim zasluženo, ekipa 13 Kojevki se nalazi na prvom mjestu, a pomalo iznenađujući jeste i rezultati Rekreativa. Oni sami kažu igramo za raju, tako da je nastao klub više iz ljubavi prema fudbalu. Međutim, ušli su prošle sezone u viši rang takmičenja i ostvaruju odlične rezultate. Dakle, ako ovako nastave, opstanak je osigurane na regionalnom Zapadu, dakle ne igraju samo za raju, nego igraju bolje od mnogih ekipa u Republici Srpskoj. Upravo tako, da. Jedino, malo iznenađujuće, a možda je malo i teži raspored bio, ono poslije pobjede na Laušu Lijevča u posljednjoj minuti golom Milakovića, očekivalo se nekako da će Lijevče ipak možda skupiti više od tri boda u ova tri kola. Međutim, evo poraz u Kozarcu, zaista ne znam kakvu ekipu ima Bratstvo, međutim, ukoliko su uspjeli da savladaju Lijevče 2-0, vjerovatno da su i oni to posložili pred ovu novu takmičarsku sezonu. Ovo je jedina liga koju mi obrađujemo, a da sve ekipe su do sada osvojile minimalno jedan bod. Yes. Evo, Zorane, pogled kratak na tabelu. Ajmo zajedno, poštovani gledalci, da vidimo i kompletnu tabelu, dakle, nakon trećeg kola. Pomenuli smo iznenađenje, najprijatnije za sada, ekipa 13 Kojevki, 9 bodova, maksimalan učinak bez primljenog pogotka, dakle, je ekipa Dragana Skakića, gol razlika 6-0. Drugo najprijatnije iznenađenje, Rekreativa ima 7 bodova, FSA i Bratstvo 6 bodova, Krajina 5, Naprijed, Sloga i Mladost su skupili po 4. Po 3 boda od 9. do 12. mjesta Lijevče, Plamen, Lauš i Svodna, i u toj najgoroj zoni ispadanja trenutno se nalaze Crni Vrh i Slaven sa po jednim osvojenim bodom. Pored toga što se ekipa 13 Kojevki izdvojila na prvom mjestu, treba reći za ostale ekipe da je veoma izjednačena liga. Početak tako govori. Jeste, i upravo ta regionalna liga i bude tako nekako izjednačena kada se tu pobroje klubovi, recimo iz područnog saveza Gradiške 3, nešto je više iz Prijedora i Banja Luke, i jednostavno ti timovi, samim tim što za sada nema ni jedan klub bez bodova, govori nam da će tu biti tijesna situacija i u vrhu i na dnu tabele. Očekuje nas svakako neizvjesna borba, da vidimo ko se to sastaje u narednom kolu. Mladost Lijevče, Plamin Bratstvo, Crni Vrh FSA, Svodna Lauš,
Slaven Sloga, naprijed 13 Klevki i Krajina Rekreativa. Dakle, na Obilićevo, to jest, i kako se danas kaže, ili kako se prije govorilo, Mejdan, stiže ekipa iz Grbavaca. Pa, razgovarali smo tamo sa trenerom 13 Klevki, sa igračima. Naravno, oni se pritajno nadaju novim bodovima i sa jednim bi bili zadovoljni, ali svakako je ekipa 13 Klevki u ova tri kola pokazala da posjeduje izuzetan kvalitet, a ono što je posebno interesantno, to ćemo čuti kasnije, u ekipi 13 Klevki trenutno igra 11 fudbalera iz Banja Luke, što će im sasvim sigurno doprinijeti da bolje upoznaju ekipe iz Banja Luke. Rekli smo, tu su i Rekreativo i Naprijed i Krajina i Lauš. Tako da ja se nadam izuzetno zanimljivoj utakmici protiv Naprijeda, isto tako i ovaj komšinski derbi između Krajine i Rekreativa. Svakako, ekipa Rekreativo u ovih par kola nije imala daleko gostovanja, pa i tu se očekuje neizvjestan susret na stadionu Krajine, tamo uglavnom gdje se igraju one rugby utakmice. Da, ekipa, da. Oni bijeli zečevi, kako se zove, ekipa igrala svoje utakmice, tako da i tu možemo očekivati neizvjestan susret. Evo, Zoran, imamo nekih priloga. Jeste, da, evo, mi smo pomenuli na početku emisije. Pratili smo dešavanja proteklog vikenda u regionalnoj ligi Republike Srpske i Zapad, ali i na centru smo pratili dešavanja. U nastavku pogledajte izvještaj sa meča u Banji Vrućici. Ove nedjelje na stadionu zdravstveno-turističkog centra Banja Vrućica kod Teslića odigrana je utakmica trećeg kola regionalne lige Centar između fudbalskog kluba Mineral i fudbalskog kluba Skugrić. Mineral je u ovaj susret ušao sa 2 boda, dok su Skugrićani u Banju Vrućicu došli sa 2 pobjede i 10-0 gol razlikom. Od prve minute gosti su preuzeli terensku inicijativu sa željom da nastave svoj pobjednički niz. To se isplatilo 3 minute prije kraja poluvremena, kada je nakon prekida za domaće stvorena šansa iz kontranapada za Skugrićane. Loptu je uzeo Jović, zaobišao golmana Trifunovića i pogodio u praznu mrežu za 0-1. To je bio rezultat prvog poluvremena. Tek što se ušlo u nastavak susreta, vidjeli smo brza 3 gola. Prvo je u 47. minuti veliku grešku Trifunovića iskoristio Stojan Filipović, koji je loptu sa više od 20 metara poslao u praznu mrežu za 0-2. 3 minute kasnije korner za domaću ekipu je izveo Hamzić, a najviši u skoku je bio Đukarić, koji postiže svoj prvi ovosezonski gol za 1-2. Kada se očekivao veći pritisak Minerala, gosti zadaju završni udarac domaćinu u 56. minuti. Izgubljenu loptu na sredini terena iskoristio Lazareski, koji je šalje na drugu stranu Joviću, a ova izlazi sam ispred Trifunovića i ponovo ga matira za 3-1 i svoj 6. ovosezonski pogodak. Do kraja susreta nije bilo ozbiljnijih prilika, pa je Skugrić ostvario zasluženu 3. pobjedu ove sezone, čime se učvrstio na 1. mjestu, dok je Mineral ostao na 2 osvojena boda. U narednom kolu Skugrić dočekuje Hajduk iz Kožuha, dok Mineral gostuje na Plinari kod Rudanke. Vidjeli smo kako je ekipa Skugrića odnijela sva 3 boda iz Banje Vrućice, a da sada vidimo prilog iz Grbavaca sa susreta 13 Klevki Slaven, koji je završio rezultatom 2-0. Malo ko je očekivao da će fudbaleri 13 Klevki u svojoj debitantskoj sezoni u regionalnoj ligi nakon 3 kola biti jedina ekipa sa maksimalnim učinkom. Međutim, kada se uz to doda i statistički parametar u kojem ekipa Dragana Skakića ima gol razliku 6-0, slobodno se već na startu sezone može reći da će Grbavčani predstavljati jedno od najprijatnijih iznenađenja. Nije mnogo mijenjao domaći strateg pred meč protiv Slavena. Jedina promjena u odnosu na prethodni domaći susret u prvih 11 bio je start Aleksandra Matića umjesto njegovog imenjaka Višića, koji nije bio u protokolu. Na golu je bio odlični Borković, a igrali su kapiten Telić, Bojanić, Radović, Lukajić, Bereta, Koljanin, Zeljković, Velaja i napadač Milošević. Gosti iz Dobrljina doputovali su znatno oslabljeni, pa je pored startnih 11 trener Bogdan Žujić na klupi za rezervne igrače imao samo 2 fudbalera. Mrežu je čuvao Nišević, a u polju su bili Radić, kapiten Kolundžija, Dragojević, Lončar, Blagojević, Kabić, Škarić, Graunić, Vuković i Jelisavac.
Publika na stadionu Gajevi nije dugo čekala na prvu ozbiljniju priliku, već u četvrtom minutu po lijevoj strani odlično je prošao Radović, međutim njegov pokušaj odbranio je golman Slavena Mišević. U 17. minuti slobodnog udarca gostima je zaprijetio kapiten Telić, no pogodio je samo spoljni dio mreže. Jedinu priliku gosti iz Dobrljina u prvom poluvremenu imali su u 21. minuti preko Kabića, međutim njegov pokušaj osujetio je Borković. Nagovještaj vodećeg pogotka za domaćina uslijedio je u 40. minuti, kada odličnu šansu nije iskoristio Koljanin. Međutim, samo dva minuta kasnije, vrlo raspoloženi Zeljković šalje loptu iza leđa Niševića za 1-0 i prednost domaćina pred odlazak na odmor. Isti igrač prilikom otvara drugo poluvrijeme u 55. minuti, ali rezultat se nije mijenjao. I onda u 63. minuti uslijedio je jedan napad domaćih po sredini terena. Zeljković je istrčao sam na golmana Miševića, koji ga ruši u 16-tercu, a glavni arbitar Dejan Smiljić pokazuje na bijelu tačku i direktan crveni karton za golmana Slavena. Siguran realizator bio je Dejan Telić, a vrijedi pomenuti da gosti nisu imali rezervnog golmana na klupi, pa je među stative do kraja utakmice stao fudbaler sa brojem 9 Stefan Blagojević. Ipak, nakon drugog gola i isključenja za goste, i jedni i drugi su se pomirili sa trenutnim stanjem, pa do kraja susreta nismo zabilježili ozbiljnije šanse. Tako je ostalo 13 Skojevki Slaven 2-0. Ovo je bilo ukupno treća pobjeda izabranika Dragana Skakića u isto toliko utakmica, a u narednom četvrtom kolu seriju pobjeda probaće nastaviti u Banja Luci protiv Naprijeda, dok će Slaven prvu pobjedu tražiti na domaćem terenu protiv Sloge. Završen je meč trećeg kola regionalne lige Republike Srpske, grupa Zapad, 13 Kojevki, Slaven 2-0, nova pobjeda, sa nama trener domaće ekipe Dragan Skakić. Kakav je vaš komentar nakon ovog trećeg triumfa? Pa na kraju, kad se sabere utisci, mislim da smo kvalitetnija ekipa i da smo zasluženo pobjedili, međutim na terenu to baš nije bilo tako posebno u prvom poluvremenu. Jesmo imali nekoliko dobrih šansi u prvom poluvremenu gdje smo trebali dati gol, ali imali su i gosti. Drugo poluvrijeme smo malo se na neki način prema toj završnici osvijestili, pa smo pokušali da damo brzo drugi gol, imali smo nekoliko šansi, onda nam se nacrtao jedan penal i crveni golmanu i mislim da je poslije toga utakmica išla u nekom drugom toku, nekom mirnijem toku, tako da smo pribili utakmicu bez ikakvih problema 2-0. Razgovarali smo ovdje sa navijačima domaćim 13 Kojevki, malo ko je očekivao ovako sjajan start ove ekipe, 3 kola, 3 pobjede, gol razlika 6-0. Pa dobro, 13 Kojevki su bili prvaci područne lige, međutim ljudi koji ovdje poznaju fudbal znaju da smo mi izgubili 9 igrača s koji su igrali prošle godine i normalno da smo mi zajedno sa mnom i sa mojim saradnicima Borisom i Goranom. Mi smo doveli igrače koji su određeni, imaju određen kvalitet i sigurno treba još malo vremena da se oni adaptiraju. Dobro su radili, trenirali su zadnjih tri nedjelje jako dobro. Ishodno toga su i rezultati došli. Sigurno da nas sad očekuje malo teži raspored i sigurno treba malo spustiti lopticu. Euforija se ne smije dizati, ovo je još uvijek mlad klub u razvoju. I mislim da bi trebali ove godine igrati jednu bitnu ulogu u regionalnoj ligi. Sigurno da imponuje 9 bodova i da smo prvi na tabeli, ali sada će biti dodatni pritisak jer će svi ekipe voliti da nas pobjede, pa ćemo da onda vidimo kakvi smo i da li smo pravi. Evo već narednog vikenda gostujete u Banja Luci protiv ekipe Naprijeda, kakva su očekivanja? Pa dobro, to će biti sigurno jedna drugačija utakmica gdje će se igrati vjerovatno na vještačkoj travi. Drugačije ćemo se postaviti, vjerojatno će i biti promjena u ekipi. Cilj nam je normalno da pokušamo da uzmemo bod ili tri, da ostanemo neporaženi i da polako skupljamo bodove i da se spremimo za narednu utakmicu kući. Ali sigurno da će biti jako teško, uvijek je teško sa banjalučkim klubovima koji znaju igrati fudbal, ali mi u ekipi imamo 11 banjalučana, tako da neće to puno nedostajati nama. Hvala mnogo na izvenom vremenu. Hvala vam.
Vidjeli ste i kako je ekipa 13 Kojevki došla do treće pobjede u ovoj sezoni. Mi u nastavku emisije prelazimo i na područnu Ligu Gradiška da vidimo sve rezultate i tabelu nakon drugog kola. Poštovani gledaoci, pratite i dalje deveto izdanje emisije Iza linije, a drugo u ovoj novoj fudbalskoj sezoni u Republici Srpskoj. Kao što smo i rekli maločas, slijede nam i najuzbudljivija dešavanja u područnoj Ligi Gradiška. Tamo je odigrano drugo kolo, za početak evo svih rezultata. U Kukuljama Mladi Krajišnik Sloboda 3-1, u Gornjim Podgradcima Sloga Dipo Polet 1-2 u derbiju kola. U Cerovljanima ubjedljiva pobjeda Torpeda protiv Novajlije iz Maglajana 6-1. Potkozar je biseri u još jednom derbiju kola, minimalna pobjeda Aleksandrovčana. U Kozincima Bratstvo Kozara 2-2, neriješeno je bilo i u Šibovskoj, Borac Omladinac 1-1 i na Krndijama Obradovac je došao do nove ubjedljive pobjede, ovaj put savladali su ekipu Laminaca rezultatom 4:0. U prošloj emisiji imali smo našeg gosta, trenera fudbalskog kluba Obradovac, gospodina Grujičića, koji je najavio ovaj derbi protiv ekipe Laminci. Evo vidimo sada 4:0 pobjeda, ubjedljivo prvo mjesto za ekipu Obradovac. Moram priznati prije početka sezone da nisam vjerovao da će Obradovac možda tako uvjerljivo savladati jednog i drugog rivala. Gledao sam prethodnu emisiju, nije to ni trener, ni vjerovatno rukovodstvo kluba nisu vjerovali da će tako lako savladati i Mladi Krajišnik i Lamince, koji su onako respektabilne ekipe. Međutim, evo, iz ova dva rezultata, zaista uz ovu gol razliku od 9:0, vidimo da će Obradovac možda čak biti i jedan od glavnih kandidata za ulazak u regionalnu ligu. Podsjećam, Obradovac je igrao tu regionalnu ligu i to ne baš davno, vrlo uspješno. Također, jedan od favorita u ovoj područnoj fudbalskoj ligi Gradiška ekipa Poleta, vidjeli smo taj subotnji derbi Sloga Dipo Polet 1-2, odnijeli su sva tri boda iz Gornjih Podgradaca. Da, evo, promjena je bilo tokom ljeta u klubu što se tiče i rukovodstva i uprave. Došao je novi trener Bojan Vujić iz Cerovljana, koji je bio naš gost, evo što da ne pomenem, u prvoj emisiji. I Bojan je to zaista dobro posložio, čuli ste i od našeg gosta u prethodnoj emisiji Grujičića, da on smatra da je Polet također jedan od glavnih kandidata, tako da bit će vrlo teško svim ekipama da protiv ekipe iz Elezagića upišu bodove. Evo, vidjeli smo to i uspjeli su dakle da pobjede u Gornjim Podgradcima, gdje rijetko ko uspjeva odnijeti bodove. Evo, ekipa Torpeda nakon poraza u prvom kolu u Čatrnji, sada je stradao Novajlija iz Maglajana 6-1, iako ih ne uzimaju ove godine u obzir za neki kandidat za šampionsku titulu, ekipa Torpeda ipak opravdala ulogu favorita na domaćem terenu. Jeste, da, bio je taj komšijski derbi u Čatrnji, zaslužena pobjeda bisera od 3-2 i vjerovatno se upalila odmah lampica u Cerovljanima nakon tog poraza i nekako su sve iskalili nad Novajlijom iz Maglajana, pred kojim vjerovatno teži još jedna sezona u borbi za opstanak u područnoj Ligi Gradiška, samo što su se vratili. Međutim, vjerovatno tu još nije pristiglo adekvatnih pojačanja. Doduše, moramo priznati, nismo baš detaljno upoznati sa situacijom u Maglajanima, no po rezultatima vidimo da će morati nešto da promijene, ukoliko bar ne žele da i ove godine se bore za opstanak, nego da bar budu u tom nekom srednjem dijelu tabele. Ove ekipe s imenom Borac svake godine se bore za opstanak. Borac, Šibovska, Maglajani, prošle godine Mašić. Oni su ispali iz lige, da. Također, ja bih ovdje izdvojio Bratstvo Kozara 2-2, iskusna ekipa iz Turijaka je uzela bodove Kozincima. Da. Bratstvo Kozinci, također ekipa Novajlija, vidjeli smo i ostvarili su tu pobjedu u Brestovčini. Nekako su uspjeli da savladaju Omladinac, sada su vjerovatno tražili potvrdu ta tri boda, međutim Novajlija su u ligi, a Kozara je jedan, da tako kažem, starosjedilac ove područne Lige Gradiška, i to uvijek u vrhu, tako da nekako i realan rezultat možda od 2-2. Da, vidimo sada i stanje na tabeli nakon dva odigrana kola u područnoj fudbalskoj Ligi Gradiška. Ekipa Obradovac
6 bodova, 9-0 gol razlika, odličan start ekipe Obradovac. Drugo mjesto Polet, 6 bodova, također Potkozar i Aleksandrovac, 6 bodova. Bratstvo 4 boda, Torpedo, Bisteri, Laminci i Mladi Krajišnik 3. Po 1 bod Kozara, Omladinac, Sloga Dipo, Borac Šibovska i Borac Maglajani i ekipa Slobode za sada bez bodova. Evo baš malo para očeva ekipa Slobode da. Bez bodova. Bila bi situacija kao u regionalnoj ligi Zapada, sve ekipe imaju po 1 bod, ali možda će se to promijeniti u narednom kolu. Da, vidjet ćemo parove narednog kola trećeg, no moramo priznati nekako možda i najneprijatnije iznenađenje rezultati Slobode iz Donjih Podgradaca, 0 bodova prošle sezone. Ako se sjećaš, čak su igrali onu ligu za prvaka, tako da radi se dobro i kvalitetno u Donjim Podgradcima, možda im i raspored nije išao na ruku, tako da ja vjerujem da će Sloboda već od narednog kola pokušati da dođe neke mirne vode, ali evo vidjet ćemo sada i parove tog trećeg kola, očekuje ih još jedan derbi i to onaj najljući protivnik komšijski, stiže im Sloga Dipo. I šta Zorane, onda najavi nam naredno kolo da vidimo šta imamo tu od parova, šta bismo mogli prognozirati za naredno kolo. Da. Idemo pogledati sve parove trećeg kola područne Lige Gradiška. Pomenuo sam dakle u Donjim Podgradcima u velikom derbiju komšijskom igraće Sloboda i Sloga Dipo. Laminci će dočekati Mladi Krajišnik, u Brestovčini, Omladinac i Obradovac, eto, tako da kažem, dva gradska tima će se sukobiti za ovaj vikend. U Turjak stiže Borac Šibovska, u Čatrnju Bratstvo Kozinci, u Maglajanima igraju Borac i Potkozarje i možemo reći možda i derbi trećeg kola, također jedan komšijski, vrlo blizu su te dvije mjesne zajednice, Polet i Torpedo Cerovljani. Svakako imamo zanimljivih susreta narednog vikenda, eto rekao si Polet Torpedo, pa Sloboda, Sloga Dipo, evo Biser i Bratstvo također u Čatrnji. Šta bismo još mogli izvojiti? Omladinac Obradovac, također interesantna utakmica. Čini mi se da Kozara favorit protiv ekipe iz Šibovske, također Laminci. Vidjet ćemo da Laminci nakon ovog teškog poraza protiv Obradovca, vjerujem da će probati na sve moguće načine da savladaju Mladi Krajišnik, koji je također od Obradovca teško poražen u tom. Pa imamo tu još jedan komšijski, Maglajani, Aleksandrovac. Jeste, i to je ovo kolo izgleda treće, obilježit će ti komšijski. Dolazi ekipa iz Aleksandrovca kao favorit na ovaj liji. Blagu prednost bi dao gostima iz Aleksandrovca, no rekli smo već, zaista ne znamo kakva je situacija u Maglajanima, vidjet ćemo, ali rekao bi da je Potkozari favorit. Poštovani gledalci, vidjeli smo rezultate tabele i najave utakmica prve, druge, treće i četvrte lige u Republici Srpskoj. Ovo je neki naš novi koncept, malo smo i mi unijeli naših komentara i naših mišljenja, nadam se da ste zadovoljni i pišite nam ukoliko imate neke sugestije i do narednog utorka šaljemo vam srdačan pozdrav. Hvala na pažnji i vidimo se za 7 dana na istom mjestu od 20 časova i 45 minuta.